Srpska pravoslavna crkva danas slavi sabor Svetog Arhangela Mihajla, u narodu poznat kao Aranđelov dan. Po crkvenom predanju, anđeo Mihajlo je prvi stupio u borbu sa zlim duhom i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. Na grčkom jeziku riječ arhi znači glavni, prvi, a angelos znači vjesnik, anđeo. Vjerovanje kaže da taj anđeo nije umro i da i dalje po potrebi silazi među ljude na zemlju kao putnik ili prosjak. Arhanđel Mihajlo je prema vjerovanju živi svetac. Crkva procjenjuje da je Aranđelov dan kao slava po broju vjernika na drugom mjestu poslije Svetog Nikole. Uz najviše državne i vojne počasti, premijer Srbije Aleksandar Vučić dočekao je premijera Mađarske Viktora Orbana na niškom aerodromu Konstantin Veliki. Mađarskog premijera i članove njegovog kabineta na niškom aerodromu su, pored premijera Vučića, dočekali ministri u vladi Srbije kao i predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor. Na trećem kongresu pokreta socijalista, koji je održan u centru Sava pred 4000 delegata, za predsjednika partije ponovo izabran Aleksandar Vulin. Kongresu su prisustvovali predstavnici Evropske ljevice, delegacije Jedinstvene Rusije, Pravedne Rusije, Italijanske ljevice i Sirize. Pozdravna pisma pokretu socijalista uputila je Kubanska komunistička partija i predsjednik Pravedne Rusije Sergej Mironov, kao i novoizabrani predsjednik Moldavije Igor Dodon, koji je poručio da se jugoistočna Evropa mora pretvoriti u zonu saradnje i razvoja i postati most između istoka i zapada, između Evropske unije i Ruske federacije, saopštio je pokret socijalista. Neću podnijeti ostavku jer bi to značilo da sam priznala da je nasilje jače od institucija, a nije, izjavila je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Kada bih podnijela ostavku, to bi značilo da sam ustuknula pred nasiljem koje dio opozicije već nekoliko nedjelja demonstrira u parlamentu i da sam priznala da je ono jače od institucija, a ja nisam neko ko se pred nasiljem povlači i ko će da dozvoli da ono određuje pravila, rekla je Gojkovićeva u intervju u Politici. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izjavila je da današnjem svijetu treba više, a ne manje NATO-a, i poručila da će biti prva osoba koja će poželjeti dobrodošlicu u Srbiji ako uđe u NATO. Grabar-Kitarovićeva je dodala da vjeruje da će se to i dogoditi i istakla da treba ubrzati politiku otvorenih vrata prema novim članicama, prenijela je HINA. Danas se navršava 21 godina od potpisivanja opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, poznati kao Dejtonski sporazum, čiji su garant sprovođenja Srbija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Okvirni sporazum je potpisan u američkoj vojnoj bazi Wright-Patterson u američkom gradiću Dayton u državi Ohio 21. novembra 1995. a ozvaničen je 14. decembra iste godine u Parizu, pa ga zovu još Parisko-Dejtonski mirovni sporazum. U prisustvu tadašnjeg državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Warrena Christophera potpisali su ga predsjednici Slobodan Milošević, Franjo Tuđman i Alija Izetbegović. Jedan od glavnih principa na kojima je Dejtonski sporazum zasnovan je podjela Bosne i Hercegovine po ključu 51% teritorije Federaciji Bosne i Hercegovine i 49% Republici Srpskoj te distrikt Brčko. Srpska podržava izvorni sporazum koji je donio mir i koji funkcioniše dvije decenije, poručio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, te naglasio da će tražiti da se svih 83 nadležnosti koje su otete i prenesene na nivo Bosne i Hercegovine dovedu u sklad sa Daytonom. Bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy priznao je poraz na održanom prvom krugu unutar stranačkih izbora za predsjedničkog kandidata republikanaca i poručio da će u drugom krugu podržati bivšeg premijera Francuske François Fillona. Vlasti u Damasku su odbile predlog Ujedinjenih nacija da sklope primirje, koje podrazumijeva da istočni dio Alepa, koji je trenutno pod komandom pobunjeničkih snaga, ostane pod kontrolom opozicije ukoliko se borci pobunjeničkih snaga povuku, prenosi BBC. Ministar spoljnih poslova Sirije Walid Mualem rekao je nakon razgovora sa predstavnikom Ujedinjenih nacija Stefanom de Misturom da ta ideja predstavlja povredu nacionalnog suvereniteta. Andy Murray je savladao Novaka Đokovića sa 2-0 i osvojio završni turnir u Londonu. Također, ovom pobjedom Britanac je odbranio prvo mjesto na ATP listi. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Vjetar uglavnom slab i promjenjiv, najviša dnevna temperatura od 12 do 21 stepen.